tribinama na kojima se javno... Cilj tribine je bio da se omogući neposredan dijalog između građana i izabranih predstavnika sa područja Tuzlanskog kantona o jednoj od najaktuelnijih tema i problema teškom stanju u privredi. Šta je sve potrebno i kako treba raditi da bi se pomoglo privredi? Kako je rasteretiti nepotrebnih obaveza i time stvoriti šansu za novo zapošljavanje? Poslanici i građani Gračanice imali su priliku da javno debatuju o najvećem problemu naše kantona. Stanje u privredi je loše, evo poslanici sa federalnog i kantonalnog nivoa mogli su da čuju šta građani misle, koji su njihovi problemi i kako treba da budu riješeni. Nadam se da će dio ovih ideja i sugestija biti prenešen u tamo gdje se donose odluke i da će te odluke barem za malo popraviti stanje i promijeniti život građana. Dugogodišnje generisanje problema traži maksimalnu kreativnost, stručnost i odgovornost svih političkih aktera u njegovom rješavanju. Dakle, večeras smo imali priliku čuti razmatranja aktuelne privredne ekonomske situacije u Tuzlanskom kantonu, ali i federaciji. Imali smo nekoliko konkretnih prijedloga od građana koje ćemo svakako nastojati iskoristiti u narednom periodu da unaprijedimo prijedloge koje smo već slali u zakonodavnim tijelima. Prijedloge koji su došli od strane građana i privrednika zavrijeđuju izuzetnu pažnju i razmatranje i da mislim da mogu pomoći u opredeljenju skupštine na mjerama oko izlaska iz krize i poboljšanja situacije po pitanju zapošljavanja Tuzlanskog kantona. Evo, čuli smo i dobrih prijedloga da u parlamentu federacije pokrenu određene inicijative i da na najbolji način popravimo i radno-pravno zakonodavstvo. Mislim da je iskustvo koje smo večeras stekli ovdje u Gračanici dragocjeno za naš daljnji rad i učinit ću sve da naravno implementiramo to u federalnom parlamentu. Privrednici, građani i predstavnici nevladinog sektora bili su u prilici postaviti pitanja i dobiti odgovore te pokrenuti inicijative prema poslanicima Skupštine TK i parlamenta Federacije BiH.